A jesu li pravnici baš uvijek u pravu, otkrića nam Jana. Dosta pravnika misle da je uvijek u pravu, ali šalu na stranu, mi znamo prihvatiti ozbiljnu kritiku kao i saslušati tuđe mišljenje. No nemoj zaboraviti, na pravnom fakultetu nije samo studij prava, već studij socijalnog rada, javne uprave te stručni porezni studij. Priča se po gradu da ukoliko završite pravni fakultet možete glumiti u onoj sudnici na televiziji. Bilo bi odlično kad bismo mogli glumiti u sudnici na televiziji, no nažalost ne možemo. Još bi bilo bolje kada bismo mogli dobiti 4 ECTS boda za glumljenje u sudnici, no ne možemo i to. Međutim, možemo odrađivati stručnu praksu u odvjetničkim uredima te radom u pravnoj klinici koju vode studenti prava i daju besplatna pravna mišljenja građanima kojima je to doista potrebno. Vjerujem da i vas kao i mene zanima što ti, Jano, radiš osim kada ti glava u knjizi. Ja sam aktivna u studentskim udrugama, kao što i dosta studenata prava, u stvari aktivna u studentskim udrugama. Ono što studentske udruge omogućavaju je neko druženje među studentima, organiziranje pub kvizova, druge partije. Tako da imamo mi stvari za raditi osim učenja i štrebanja po cijele dane. Biće, kao što je Ana rekla, zabavno, ali nemojmo se zavaravati, bit će jako teško. Morat ćete jednostavno grijati stolicu i učiti. Ukoliko želite postati pravnik, sudac, diplomat, političar, socijalni radnik, upišite Pravni fakultet Sveučilišta u Zagrebu.